Revizorska kuća Deloitte Touche je procenila vrednost NIS-a na 2,2 milijarde. Prodali smo za 400 miliona Gazpromovu zgradu NIS-a u Beogradu, zgradu NIS-a u Novom Sadu, rafineriju u Pančevu, rafineriju u Novom Sadu, rafineriju gasa u Velimiru kod Zrenjanina, 497 benzinskih pumpi, 1600 internih benzinskih stanica, 44 stovarišta za snabdevanje kerozinom, cisterne za prevoz tečnih goriva u ukupnom kapacitetu 18.250 tona, 10.000 kvadratnih metara prodajnog prostora za motorno ulje i mast, akcije u drugim kompanijama, nalazišta nafte u Vojvodini, koncesiju na nalazišta nafte u Angoli, 11 hotela, motela i odmarališta, 4 objekta u Crnoj Gori, hotel Splendid kod Prčnja, apartman hotel u Buljaricama, odmaralište u Bečićima, objekat u Poborama, hotel Osovlje na Fruškoj Gori, restoran Boku kod Zrenjanina, kuću u Tunji, motel Adaševci na autoputu Beograd-Zagreb, na Zlatiboru hotel Vis, nekadašnji Jugopetrol, kompleks Hajat Jelena na Crnom vrhu, te akcije u drugim kompanijama, 16% Pančevačke petrohemije, 13% karbodioksida fabrike za proizvodnju industrijskih gasova, 43% Politike AD, 21% radio televizije Politika, 39% Beogradskog hotela Hajat, 14% deonice Jugovića i 49% sportskog centra Pinki. To je ono što smo prodali. On je konačno prodat 24. decembra 2008. godine. Rusi su napravili veliki pomak nabolje, finansijski rezultati su rasli, imali smo u to vreme zastarelu opremu, nisku produktivnost, gubici u distribuciji i tako dalje.